Dobro večer, poštovani gledaoci. Pratite još jedno izdanje Hronike Pirotskog okruga na dlanu za petak 15. mart. U narednih 30 minuta družimo se i razgovaramo o aktuelnim temama u Pirotu. Sednice Gradskog veća i Skupštine grada biće održane naredne nedelje u Galeriji muzeja Ponišavlja. U ponedeljak je otvaranje izložbe o Borivoju Popoviću. Gost večerašnje Hronike je Dragana Dragutinović, predsjednica Udruženja umetnika Nova Art Scena. Ostanite sa nama detaljnije i ovim vestima u nastavku programa. Delegacija Skopske opštine Đorđe Petrov boravila u Pirotu. Potpisan memorandum o saradnji direktorata razvojnih zona Severne Makedonije i Slobodne zone Pirot. U nedelju u naselju Novi Zavoj, tradicionalna banicijada. Osjećati se sigurnije, živjeti lagodnije, to svi želimo. Liderski tim profesionalaca u službi vašeg ležernijeg života. Jer kad imate sigurnost, sve drugo su sitnice. Dunav osiguranje. Odluka o izmenama i dopunama odluke o budžetu grada za ovu godinu jedna je od tačaka dnevnog reda koje će se razmatrati naredne nedelje na sednici Gradskog veća. Sednica Gradskog veća zakazana je za sredu 20. mart. Većnici će pored ostalog razmatrati odluku o izmenama i dopunama odluke o budžetu grada za ovu godinu, odluku o eksternoj reviziji završnog računa gradskog budžeta za prošlu godinu, kao i odluku o otvaranju deviznog podračuna za devizne doznake. Na dnevnom redu je i program mera podrške za sprovođenje poljoprivredne politike i politike ruralnog razvoja i plan javnog zdravlja. Članovi Gradskog veća razmatraće i odluku o izradi prostornog plana grada. Na dnevnom redu su izveštaji o radu ustanova kulture, javnih ustanova, organizacija, doma zdravlja i apoteke Pirot. Sednica Gradske skupštine zakazana je za petak 22. mart. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić danas je razgovarao sa predstavnicima Skopske opštine Đorđe Petrović iz Severne Makedonije. Reč je o prvom sastanku sa ciljem upoznavanja i razmene iskustava. Vasić kaže da su tom prilikom razgovarali o rezultatima i aktivnostima iz različitih oblasti. Iz oblasti lokalnog ekonomskog razvoja, iz oblasti saradnje sa projektima javno-privatnog partnerstva, sa projektima koje smo mi realizovali uz pomoć Evropske unije i prekograničnih fondova. Biće tu još par sastanaka njegovih i naših saradnika, bit će gosti i naše privredne komore. Biće tu gosti još neki ljudi iz Skoplja koji se sarađuju sa našom privrednom komorom i slobodnom zonom, s obzirom da je 3. maja u Skoplju veliki regionalni skup privrednih, odnosno slobodnih zona Evrope, pa ćemo mi pružiti neku vrstu podrške i know-how i spremni smo za dalju saradnju. Evo, bio je to jedan prvi sastanak upoznavanja. Na prvim sastancima su pozitivni utisci sa moje strane, nadam se i da kolega ima pozitivne utiske i nadam se da ćemo sarađivati i dalje. Predsednik Skopske opštine Aleksandar Naumovski kaže da je zadovoljan prvim susretom i da će iskoristiti pozitivna iskustva grada Pirota. Što imame možnost, evo nije kako nova uprava, vidite moj mandat je samo nepuna godina. Mi smo relativno nova uprava. Protekla je nepuna godina našeg mandata. Ovo je prilika da saznamo više o dobrim rezultatima u Republici Srbiji, odnosno gradu Pirotu. Koristit će nam iskustva ne samo u vezi korišćenja evropskih fondova, već i načinu funkcionisanja, razvoja grada, proseka plata i drugih pogodnosti koje Pirot obezbeđuje za građane. Koristit ćemo pozitivne iskustva grada Pirota i istovremeno razmotriti moguće vidove saradnje. Ovu opštinu očekuje realizacija projekta izgradnje najvećeg kliničkog centra na Balkanu. Prema rečima Naumovskog, iskoristit će iskustva Pirota u oblasti javno-privatnog partnerstva. Naredni sastanak biće organizovan uz podršku predstavnika Privredne komore. Sledeći susret je 3. maja u Skoplju na skupu slobodnih zona Evrope. Posle razgovora sa gradonačelnikom Pirota, predstavnici ove Skopske opštine razgovarali su i sa predsednikom Skupštine grada Milanom Popovićem i čelnicima lokalne samouprave. U Ugovornoj okružnoj privrednoj komori Pirot organizovan je sastanak sa delegacijom direktorata za tehnološke i industrijske razvojne zone Severne Makedonije i Slobodnom zonom.
Predstavnici Direktorata za tehnološke industrijske razvojne zone Severne Makedonije i Slobodne zone Pirot potpisali su memorandum o razumevanju i saradnji. Direktorat Slobodnih zona Makedonije je državno telo koje vodi računa o poslovanju svih slobodnih zona u Makedoniji. Veoma uspešan je primer slobodnih zona u Makedoniji, oni imaju veliki broj zona i privukli su dosta investicija. Interesantno je da neke stvari možemo da se ugledamo i na njih, a to je da je porezna dobit preduzeća u slobodnim zonama Makedonije nula. To bi otprilike bilo nešto što bismo mi mogli da prihvatimo i naučimo od njih, a s druge strane mi kao slobodna zona Pirot ćemo predati naše iskustva za rad ona koje je i Financial Times ocenio kao najboljim u Evropi. Regionalna saradnja je mnogo bitna. Regionalna saradnja je veoma važna. Potpisivanje ovog memoranduma je još jedan od načina za unapređenje te saradnje koju već imamo sa Pirotskom zonom i za koju postoji širok spektar mogućnosti. Ta saradnja će biti na visokom nivou i u budućnosti. Sarađujemo i u okviru Svetske organizacije slobodnih zona. U okviru saradnje u Svetskoj organizaciji slobodnih zona najavljuju i samit koji će biti održan u Skoplju. Na samitu ćemo govoriti i o državnim subvencijama na regionalnom nivou, jer kompanijama nije najvažniji iznos pomoći, već su značajni i brojni drugi parametri, poput logističke podrške. Skupit će se sve slobodne zone iz sveta, a ceo projekat je na neki način i konferencija osmišljena za okupljanje slobodnih zona jugoistočne Evrope. Konferencija u Skoplju biće održana 3. i 4. maja. Forum mladih naučnika u Nišu peti put za redom okupio je studente, naučnike i stručnjake. I sve to sa jednom porukom, da je obrazovanje jedini pravi put razvoja i uspeha. Slogan petog foruma mladih naučnika u Nišu glasi Podrži budućnost, a budućnost su mladi koji neprestano rade na sebi. To potvrđuju i gosti foruma Jelena Tomašević, stipendista gimnazije Kreativno Pero i Đorđe Grizović koji je predstavljen kao najbolji mladi naučnik na svetu. Poručala bih da je obrazovanje moć i da to moraju svi da shvate i da je jedini put ka uspehu možda teži i možda duži, ali jedini pravi put je obrazovanje. Tokom 2016. godine dobio sam tu značajnu nagradu Svetske organizacije zaštite intelektualne svojine, između ostalog i dve zlatne medalje na Svetskoj olimpijadi mladih naučnika u Nemačkoj i u Rumuniji, nagradu braća Kariz i istraživački rad 2016. najznačajniju svetosavsku nagradu Ministarstva prosvete. Ovogodišnja država domaćin foruma je Republika Kazahstan, a književnost i kultura ove zemlje predstavljene su na mini sajmu Ljubav Kazahstana. Uloga domaćina na ovom forumu je prvenstveno jedna velika podrška koja traje dugi niz godina između naroda Kazahstana i Srbije, a konkretno i podrška forumu mladih naučnika od prvog dana. Podrška grada forumu mladih naučnika ni ove godine nije izostala. I država i grad svim svojim snagama, rekao bih, i finansijskim sredstvima počeli su da podržavaju i izdvajaju velika finansijska sredstva koja će omogućiti da zaista godine pred nama budu godine nauke, godine razvoja našeg društva, podizanja standarda i zadovoljstva ljudi. Organizatori kažu da im je želja da ovi mladi ljudi drugima budu uzori, što trenutno nije slučaj. Mi smo radili istraživanja pripremajući se za ovaj forum i kada bih vam rekao da se na četvrtom mestu onih na koje se mladi ljudi ugledaju nalazi Novak Đoković, dok je na prvom mestu osoba koja se nalazi u zatvoru, to sve nas treba možda malo da zabrine i da se udarimo malo u čelo i da vidimo gde smo to i kakav je naš sistem vrednosti i da ga na neki način i ojačamo. A da je ova tema i tekako važna niškoj naučnoj javnosti, pokazalo je interesovanje. Za forum se prijavilo 5 puta više učesnika od mesta u sali Niškog univerziteta. Vez na platnu jedna je od tradicionalnih tehnika. Nekada je bila deo porodične tradicije, a danas može biti i sredstvo dodatne zarade. Više od 25 godina tradicionalnom tehnikom veza na platnu, Suzana Nikolić ukrašava razne odevne i druge predmete. Igla i konac, koncentracija i velika ljubav prema ovoj veštini doprinose i kućnom budžetu. Koristim motive pirotskog ćilima, razne motive, znači logo firme, namenski radim recimo uskršnje motive,
motive za novogodišnje praznike, uostalom za, znači za sve prilike. Prodajem preko sajmova, putem prijatelja, putem interneta, brzom poštom šaljem, ko šta naruči i tako. Pored atraktivnih odevnih predmeta, Suzana vezom ukrašava torbe, jastučnice, zidne dekoracije i druge detalje za domaćinstvo. Veština ovog ručnog rada nije joj jedina aktivnost. Ona tokom sezone proizvodi cveće i povrće, a porodično proizvode i domaće vino. U galeriji Muzeja Ponišavlja u ponedjeljak 18. marta je otvaranje izložbe pod nazivom Borivoje Popović, muzički umjetnik i pedagog na srpskoj muzičkoj sceni 20. veka. Izložba se organizuje povodom 100-godišnjice od njegovog rođenja. Popović je rođen 1918. godine u Krupcu, a umro je u Beogradu 1994. Bio je profesor Fakulteta muzičke umjetnosti Univerziteta umjetnosti u Beogradu i pisac mnogih udžbenika iz solfeđa. Otvaranje izložbe je u 18 sati. Prva repriza predstave Hasanaginica u Narodnom pozorištu Pirot je u sredu 20. marta. Predstava počinje u 19 sati i 30 minuta. U naselju Novi Zavoj u nedjelju će biti održana tradicionalna manifestacija Banicijada posvećena godišnjici od potapanja nekadašnjeg sela Zavoj. Predsjednik mesne zajednice Novi Zavoj Zoran Pečić kaže da će biti 100 učesnika. Biće organizovan i prigodan kulturno-umetnički program. Manifestacija počinje u 13 sati, a proglašenje pobjednika u 14 sati. U galeriji Čedomir Krstić pre nepunih sat vremena otvorena je izložba radova članova Udruženja umjetnika Nova Art Scena. Gošća naše televizije pre otvaranja izložbe bila je predsjednica ovog udruženja Dragana Dragutinović. Govorila je o izložbi i radu ovog najmlađeg udruženja umjetnika u Pirotu. Dakle, večeras otvaranje izložbe članova vašeg udruženja. Koliko se ova postavka razlikuje od postavke one sada već tradicionalne godišnje izložbe koju organizujete pred kraj svake godine? Ovo je bilo na inicijativu same galerije. Dobili smo poziv, mi smo se organizovali, naši članovi su doneli svoje radove. Ipak napravljen je opet nekakav presek našeg stvaralaštva, ono čime se mi bavimo, ono čime se bave naši članovi. Ima to fotografija, slika, crteža. Dakle, neke naše poetike će biti opet zastupljene. Za razliku od neke godišnje izložbe, ovo je jedna lagana izložba bez nekog posebnog otvaranja, nekog događaja specijalnog za tim povodom. Okupit ćemo se mi umjetnici, malo razgovarati o onome što inače radimo, dogovarati se za neke naredne aktivnosti koje budemo planirali. Svi su pozvani naravno da dođu. To su uvijek divne prilike zaista. Sama ideja galerije jeste da se malo aktivira i taj prostor i možda neki novi prostor koji galerija bude dobila na raspolaganje, da opet budu predstavljeni aktivni stvaraoci grada Pirota, a i neke naše okoline i nekog šireg prostora. A sada kad ste rekli da tu ima i fotografije, ima i crteža, ima i likovnih radova, odnosno slika, negde ste mi tada dali odličan slagvort za pitanje da i jeste širok dijapazon umetnosti i umetnika koji jesu članovi vašeg udruženja. Kako ste zadovoljni, odnosno koliko ste zadovoljni odzivom i povećanjem broja članova u posljednjih godinu dana, na primjer, i negujete taj širok spektar umjetnosti koje okupljate u vašem okruženju. Neguju sami umjetnici, što je dobro. Da, ima tu različite su generacije u pitanju, različite interesovanja i to je dobro da to postoji, od grafičkog dizajna preko fotografije, nekakvih intervencija na fotografiji i dobro je da se vidi da Pirot, stvaraoci Pirota, zaista prate ono što se dešava trenutno u umjetnosti, da sami istražuju i nadam se da će biti uslova i mogućnosti da se zaista pokaže ono što sami stvaraoci Pirota koji trenutno možda nisu toliko vidljivi da pokažu u svom gradu, a i ja se nadam da će ta informacija stići i malo do drugih nekih dijelova. Najmlađe ste udruženje umjetnika u Pirotu. Kako funkcioniše udruženje?
funkcioniše odlično. Ja se nisam nadala da će to toliko odmah od samog početka da krene sa različitim aktivnostima, zaista raznovrsnim, a koje nisu vezane isključivo za izložbenu nekakvu aktivnost, što jeste smisao samog udruženja od početka. Već imamo dosta i edukativnih radionica koje pokrivaju zaista od najmlađih pa do nešto starijeg uzrasta. Tako da ja sam zadovoljna, mislim da i sami članovi koji sami pokreću same aktivnosti su zadovoljni. Oni čime mislim, ono što smo do sada uradili je zaista veliki, veliki posao. Ja sam zadovoljna. A kada neko hoće da bude član udruženja, kako ide taj proces? Proces ide, učlanjenje, da kažem. Pa da, učlanjenje je, imamo mi neku pristupnicu koja je objavljena, trebalo bi ponovo da je aktiviramo. U izradi je sajt, tako da ćemo imati nekako brži kontakt, da ne pričamo o društvenim mrežama, sve je to dostupno. Informišu se, pitaju, tako da ćemo negde širiti članstvo ove godine. Razmišljate li o tome da širite članstvo i kada govorimo van granica Pirota? Da. Znamo da su vaši radovi prošle godine bili izloženi i u Bugarskoj, u Banki, ali i u Hong Kongu, i to je, pretpostavljam, za udruženje i tekako bilo značajno. Jeste važno. Opet su te neki lični kontakti, opet važni, naravno. Blizina Bugarske je nama dosta povoljna. U planu su zaista zajedničke akcije, zajedničke izlaganja, da ćemo vidjeti da. Gde. Koliko radovi, koliko članova će biti izloženi večeras? 15 članova će pokazati onako svoje stvaralaštvo, tako da ja zaista pozivam sve koji budu raspoloženi, a naravno trajaće izložba narednih 15 dana, tako da će imati prilike da nas vidi. Hvala mnogo na ovom gostovanju. Kao što ste imali prilike da čujete, izložba slika u galeriji Čedomir Krstić biće otvorena narednih 15 dana. A mi nastavljamo sa sportskim vestima. Posle pobjede u Trsteniku, fudbaleri Radničkog dočekuju u 19. kolu Srpske lige Istok ekipu Rtanj iz Boljevca. Utakmica se igra u nedjelju u 15 sati. Posle pobjede na startu prolećnog dela prvenstva Srpske lige Istok u Trsteniku, Pirotski beli u nedelju dočekuju Rtanj iz Boljevca. Veliki su favoriti u duelu sa ekipom koja se bori za opstanak. I oni ljudi imaju neku svoju problematiku, odnosno imaju situaciju da su blizu zone ispadanja iz lige. Mi imamo opet ambiciju da gledamo napred, da gledamo ekipu koja je ispred nas, da skupljamo bodove, da probamo da se bolje pozicioniramo za jedno mesto. Utakmica kao utakmica, vidjet ćemo, znači pretpostavljam da će oni doći tu sa nekom ambicijom da odbrane svoj gol kao što radi većina ekipa ovde. Naše je da dobro uđemo, da probamo da što ranije to otvorimo, to kad god je bilo tako protiv ovih ekipa kad smo igrali u Pirotu, onda smo imali kontrolu, imali smo neke ubedljive pobede, ali kažem, suština cele priče, dođemo do 3 boda, kako će biti, vidjet ćemo nadalje. Trener Marko Vidović nema mnogo prostora za kombinatoriku. Susret će uz jednu izmenu započeti tim sa gostovanja u Trsteniku. Ma nećemo ništa da kombinujemo i nemamo nešto mnogo prostora za kombinovanje, a nismo na najjačem sastavu jer Petrov neće igrati, on se povredio. Tamo odigrao samo prvo poluvreme u Trsteniku. Radičević je već jedan duži period van trenažnog procesa. Njih dvojica neće biti sa ekipom, a ovi drugi su tu. Mislim da će ta ekipa koja izađe s tu jednu izmenu koja je, eto, može se reći i prinudna, početi utakmicu u nedelju, tako da je to nešto što otprilike imamo uz, kažem, tu dvojicu i možda još 2-3 neke alternative, ali mislim da je sasvim dovoljno da zabeležimo uspeh u nedelju. Beli su Trsteniku uspešno sačuvali svoju mrežu. Jedan od stubova odbrane, štoper Stefan Marković, nada se da u nedelju neće imati mnogo posla i da će proraditi napadači. Mada je bitno da smo došli kući sa 3 boda iz Trstenika, promašili smo dosta zicara, u drugom poluvremenu pogotovo, tako da nadam se da ćemo sada već u nedelju napadači, to jest proraditi, i da će rešiti utakmicu što pre. Jesenas i City pokazu ulozi golgetera, bilo je tu lepi golova. Pa da, protiv Borca kući je bilo 2 gola, ne bi se žalio da u nedelju bude isto tako. Mi jurimo za ostatak, nema pravo na kiks, pogotovo što sad igramo kući, tako da utakmica po utakmica, pa derbi neka odluči na kraj krajeva. Utakmica Radnički Pirot, Rtanj iz Boljevca igra se u nedelju od 15 sati. Snimak celog toka susreta iste večeri na našem programu u 21 sati 10 minuta.
I ovog vikenda očekuje nas bogat sportski program. Evo i najave ostalih sportskih događaja. U 15. kolu Superbe lige rukometašice Pirota u subotu gostuju u Vrbasu, gde se sastaju sa istoimenom ekipom. Domaći tim je lider prvenstva. Utakmica počinje u 18 sati. U 22. kolu druge lige košarkaški klub Pirot sutra dočekuje ekipu Žarkova. Izabranici Marka Spasića su apsolutni favoriti u ovom susretu, jer su gosti trenutno na pretposlednjem mestu sa samo 3 pobede. Utakmica u Hali Kej počinje u 19 sati i 30 minuta, a snimak celog toka susreta možete pogledati na našem programu od 22 sata. U 15. kolu druge futsal lige Srbije KMF Pirot dočekuju u subotu lidera prvenstva ekipu Zemun Samopravo iz Zemuna. Susret u Hali Kej počinje u 15 sati. U 19. kolu druge lige Istok ženski odbojkaški klub Pirot dočekuje u nedelju ekipu Student iz Niša. Utakmica u Hali Kej počinje u 13 sati i 30 minuta. Utakmica 12. kola prve rukometne lige Istok igra se u nedelju 17. marta. ORK Pirot gostuje RK Jastrebac u Blacu. Utakmica počinje u 19 sati. Ovog vikenda igraju se utakmice 17. kola Zone Jug. Tanas Korajić u nedelju 11 sati dočekuje u Pirotu Jedinstvo iz Gornje Stopanje, a Pirotsko jedinstvo gostuju u Vlasotincu gde se sastaje sa ekipom Vlasine. Bile su ove posljednje vesti kojima završavamo večerašnju emisiju. Pratili ste Hroniku regionalne televizije Pirot. Hvala na pažnji. Prijatno večer.